Nadam se da je i najširoj javnosti poznato da je osnovna uloga deviznih rezervi kojima upravlja centralna banka, dakle u svakoj zemlji, da obezbijede kontinuitet održavanja međunarodne likvidnosti zemlje. Time se obezbijeđuje kredibilitet zemlje prema međunarodnim kreditorima, a to je bitna determinanta kreditnog rejtinga. Istovremeno, devizne rezerve su instrument monetarne politike, pri čemu je njihovo korišćenje u svakoj zemlji determinisano modelom monetarne politike koji je uspostavljen zakonom a koji provodi centralna banka. Ovo naglašavam zato što se povremeno iz dijela akademske zajednice, a rekao bih i najšire javnosti, čuju određene ideje kako bi centralna banka trebala dio svojih slobodnih rezervi staviti na raspolaganje za investiranje i ulaganje u zemlji. Mi u Centralnoj banci nemamo ništa protiv takvih razloga, takvih ideja, naprotiv, o tome se dosta intenzivno diskutuje u Centralnoj banci, ali mi koji smo zaduženi za provođenje zakona Centralnoj banci moramo voditi računa šta je u ovim okolnostima zaista realno moguće, šta zakon dozvoljava, odnosno ne dozvoljava. Kada je u pitanju nivo deviznih rezervi, onda također bilo bi dobro da se podsjetimo koji su to kriterijumi nekog minimalnog, poželjnog ili optimalnog nivoa deviznih rezervi. I najčešće se za tu potrebu koristi visina obaveza po osnovu plaćanja uvoza, dakle obaveze po platnom prometu, u određenom vremenskom periodu. Primjer radi, devizne rezerve centralne banke, čuli ste malo čas guvernera da su one na rekordno visokom nivou na kraju 2013. godine, od osnivanja centralne banke su bile dovoljne za pokriće uvoza sa 6,1 mjesec. Pored toga, čini mi se da je za građane Bosne i Hercegovine veoma važno, imajući u vidu model po kome funkcioniše Centralna banka Bosne i Hercegovine, dakle valutni odbor, da znaju da je u svakom trenutku, pa i danas, ukupna novčana masa izražena u domaćoj valuti, dakle konvertibilnoj marci, u potpunosti pokrivena deviznim rezervama, u što se, možemo uvjeriti, jel tako, svi, u svakom trenutku, ukoliko preko banaka pokušamo vršiti konverziju KMA u euro i obrnuto.